Nakon jučerašnje akcije incitat, danas je u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo predato troje osumnjičanih, Adis Mula Osmanović, vlasnik firme Lokpil DOO, Edina Džigal, te Nadja Milišić, službenica općine Trnovo. U ovom predmetu je osumnjičani bivši direktor Sarajevo Šuma, Nermin Demirović, koji je jučer bio na putu van Bosne i Hercegovine i zbog toga nije uhapšen. U roku od 24 sata postupajući tužitelj će odlučiti o daljim mjerama prema uhapšenima. Osumnjičani Ibro Berilo danas nije predatu nadležnost tužilaštva zajedno sa ostalim osumnjičanima, ali su iz te pravosudne ustanove precizirali da će to biti formalno obavljeno. S obzirom na to da je tužilaštvo kantona Sarajevo nadut sumnjičanim, ima nadležnost 24 sata, danas će postupajući tužitelj donijeti odluku da Berilo bude u našoj nadležnosti, što znači da će ga umjesto policajca Sipe, koji ga trenutno čuva i nadzire na kliničkom centru, 24 sata čuvati sudski policajac. Naveli su iz tužilaštva. Pojasnili su i to da ako osumnjičeni Berilo ne bude mogao zbog zdravstvenog stanja pristupiti ročištu, onda bi se ono moglo održati u bolnici i u tom slučaju na njemu će morati prisusovati osumnjičeni advokat, sudija, tužitelj i zapisničar proceduralno odluku o tome donosi nadležni sud. Bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine Borislav Paravac oslobođen je danas optužbi za ratne zločine na području Doboja i Teslića. Oslobođeni su i Andrija Bjelošević i Milan Savić. Presudom su Paravac, Bjelošević i Savić oslobođeni optužbi za ubijstva, nezakonita zatvaranja bošnječkih i hrvatskih civila, prisilne nestanke, fizičko zlostavljanje, mučenje, pljačkanje i uništavanje vjerskih objekata. Paravac i Bjelošević su oslobođeni optužbi za učešće u udruženom zločinačkom poduh Od optuženih je samo Bjelošević prisustovao izricanju prvostepene presude. Paravac je optužen u svojstvu predsjednika kriznog štaba u Doboju, a Bjelošević i Savić kao načelnik, odnosno zamjenik načelnika Dobojskog centra javne bezbjednosti. U ovom predmetu ranije je bio optužen i Milan Ninković, nekadašnji član kriznog štaba u Doboju, ali je postupak protiv njega razdvojen zbog bolesti. Suđenje im je počelo u aprilu 2016. godine. Na ovu presudu dozvoljena je žalba, apelacijonom vijeću Suda Bosne i Hercegovine. Irfana Janović, nekadašnji potpredsjednik Saveza Skupštine Jugoslavije, dugogodišnji parlamentarac i jedan od osnivača SDA, preminuo je u Sarajevu u 82. godini. Početkom 90. godina Janović se pridružio SDA, te je bio učesnik osnivačke skupštine ove stranke u Sarajevu. U februaru 1991. izabran je i za potpredsjednika Saveznog parlamenta Skupštine Jugoslavije. Jugoslavije, a kasnije je bio i u Republičkoj skupštini Bosne i Hercegovine. Tokom agresije na našu zemlju Ajanović je bio zarobljen i u logorima. Prvi put je zarobljen 30. juna 1993. zajedno s pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine u Žepču. Nakon toga prebačen je u logor u Tesliću gdje je proveo 51 dan, nakon čega su ga prebacivali u nekoliko gradova, uključujući Banja Luku, Bosanski Novi i Tedoboj. Ukupno je u logorima proveo 907 dana. Nakon rata, Ajanović se ponovo posvetio politici, te je do 2014. godine aktivno radio u predstavničkom domu Parlamenta Federacije. U organizaciji Regionalnog saveza udruženja logoraša regije Banja Luka, udruženja logoraša Prijedor 92 i Kozarac, danas je obilježena 32. godišnica početka raspuštanja koncentracionog logora Smrti Omarska kod Prijedora. Od maja do augusta 92. kada je i posljednji zarobljenik napustio Omarsku, u logoru je bilo zatvoreno više od 3.300 civila Hrvata i Bošnjaka s područja Prijedora i okoline, a oko 800 ih nije preživjelo torturu. U logoru je bilo i 37 žena, od kojih je pet ubijeno. Tu je bilo i 28 maloljetnika. Logori Omarska, Trnopolje i Keraterm uspostavljeni su po odluci kriznog štaba tadašnje opštine Prijedor, a službeno ih je u maju 1992. godine osnovao načelnik policije u Prijedoru Simo Drljača, protiv kojeg je tribunal u Hagu nakon rata podigao optužnicu. Drljača je poginuo tokom hapšenja. Za zločine počinjene u logorima na području Prijedora u Hagu je osuđeno 11 osoba, a pred sudom Bosne i Hercegovine još četiri nakon što je njihov predmet prebačen iz Haškog tribunala Izraelske snage prouzrokovale su dva vazdušna udara na izbjeglički kamp Džanin. Ova se eskalacija dogodila u jutarnjim satima nakon što su jučer, kasno posle podne, izraelske snage izvršile raciju na ovo područje. U petodnevnom periodu do jučer 143 palestinca su ubijena, a 341 ranjen u izraelskim napadima na gazu od strane zračnih, kopnenih i morskih snaga, a prema najnovijem izvještaju Ujedinjenih naroda. Utvrđeni slučajevi podhranjenosti djece u Gazi porasli su za skoro 50% u julu u poređenju sa junom s više od 650 palestinske djece koja sada pate od akutne podhranjenosti u enklavi, što je trosruko povećanje slučajeva od maja. Žozef Borelj, visoki predstavnik Europske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku, uputio je novi apel za prekid rata u Gazi, u kojem upozorava da je regija na rubu rata nepoznatih razmjera.